Za ribolovce sezona nikad ne prestaje jer onome ko voli vodu i prirodu vremenski uslovi ne predstavljaju prepreku. Za sigurno pecanje ipak potrebno je imati dozvolu, a mnogi se odlučuju za godišnju koju su u Udruženju sportskih ribolovaca Linjak u Novoj Pazovi počeli da izdaju ovih dana. Dozvola mora da se izvadi. Na kraju krajeva nije ni lepo, ni sportski. Tako da dozvola je zapravo dokumenat koji mi garantuje da mogu bezbedno, mirno, da se rekreiram i da pecam. Ja sam rekreativni ribolovac i volim da sam opušten na vodi. Neću da razmišljam da li će mi pokvariti dan dolazak ribočuvara ili neće. Ja zato kupujem dozvolu. Pravilnikom za rekreativni ribolov određene su tri kategorije, a prva je seniorska. To se odnosi na ljude koji su stariji od 18 godina, mlađi od 65. Znači, bez obzira da li su penzioneri ili ne, to nema, ne igra uticaj. I one koštaju po novom pravilniku 7.000 dinara za 2019. godinu. Za one koji su invalidi od 60 do 79,9% invalidnosti, za žene i za ljude koji su stariji od 65 godina, njihova cena dozvole je 3.500 dinara. Lica sa invalidnošću od 80 do 100%, kao i deca do 18 godina, za svoju dozvolu izdvojit će 600 dinara, a postoji mogućnost besplatne dozvole za najmlađe uz uslov da učestvuju na jednom takmičenju. Ove dozvole važe na svim vodama u Srbiji, osim na komercijalizovanim vodama i u nacionalnim parkovima. Imamo dve organizacije od kojih uzimamo dozvole, to je Nacionalni park Fruška Gora i gro dozvola idemo preko njih. Mi uplaćujemo to Nacionalnom parku Fruška Gora. Mi dozvole dajemo isključivo našim članovima i distribuiramo našim članovima da oni nisu u situaciji da mora da idu da kukaju i da idu do Zemuna ili do Novog Sada po tu dozvolu, nego jednostavno mogu ovdje kod nas da imaju obezbeđenu tu dozvolu. Kao distributer, udruženje dobija 5% povraćaj sredstava. Broji preko 200 članova, a godišnja članarina iznosi 700 dinara. Na taj način se organizuju takmičenja u ribolovu, kuvanju riblje čorbe, također škola ribolova za decu, čiji se praktični deo planira za prve lepe prolećne dane.